Doktorskom tezom Optimalni prinos od radničkog rada Dragoljub Jovanović je 1923. godine doktorirao na Sorboni. Za to je dobio i nagradu Francuske akademije nauka, a time je postao i naš prvi doktor humanističkih nauka. U izradi se poziva na više od 640 bibliografskih jedinica. Bavio se tom i jednom novom pojavom u tadašnjem društvu nakon same industrializacije, dakle to je radnička klasa. Među prvim u svetu je ukazao na taj sloj ljudi od koga se zaista jako očekivalo, od koga se jako puno tražilo, a čiji su uslovi rada bili zaista dramatični i problematični. I ovim delom u stvari vidimo i Dragoljubo Jovanović u jednom drugom svjetlu koga mi do sada nismo malte ne imali, jer smo se Dragoljubo Jovanoviću bavili uglavnom kao političare. Ovo delo objavljeno je u ograničenom tiražu od 100 primjeraka. Namenjeno je ustanovama i istraživačima. Istorijski arhiv izdao je ovu publikaciju u saradi sa porodicom Dragoljuba Jovanovića. Oni dalje pripremaju još neka izdanja. Da li ćemo mi učestvovati ili ne, to je sad drugo pitanje, ali mislim da, da će oni još neka dela pripremiti. Iz e, njihovog dakle, razgovora saznao sam da oni još u kući još imaju materijala koji u pisanom obliku. Pokušat će i dalje da, da, da to svrstaju. Mi smo dakle u tim dogovoru da nakon svega toga arhivi preuzme tu građu i to je taj pisani materijal eto to da bude kod nas. Tako da ima tu još, još mnogo toga. Disertaciju je sa francuskog prevela Slavica Miletić, a pogovor je napisao dr. Ljubiša Ramitrović. Nedavno je arhiv izdao i dnevnik Dragoljuba Jovanovića u četiri toma.